Dobroveče, poštovani gledalci, gledate žurnal. Ovo su vijesti dana u znaku kojih protiče 28. januar. Usporene evropske integracije. Daleko je Evropa. Zelena ekonomija je budućnost. Danas sunce ogrije. Carstvo flamingo sa još 250 drugih vrsta ptica u Ulcinskoj solani. Ali neke investicije nikada ne polete. Košakaši budućnosti gostuju CDVT Olimpiji, a Mornar Partizanu u ABA ligi. Sjutra promjenjivo oblačno, na jugu sunčano. Predsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović, komentarišući juče ponovne pregovore o formiranju vlade sa parlamentarnom većinom od 30. augusta 2020. godine, koje predlaže Demokratski front, kazao je da je spreman da čuje predlog ako ga neko ima. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović rekao je za portal Infores da su stranke pobjednice izbora iz 2020. sačinile sporazum koji je potpisan od strane svih poslanika većine. Taj dokument se može smatrati i platformom za funkcionisanje buduće vlade. Ako i dalje želimo da se smatramo većinom, onda istu treba i da materializujemo kroz formiranje vlade, navodi Radunović. Ako se svi načelno slože da vladu treba formirati, pristupit ćemo rješavanju još par potpuno neusaglašenih pitanja i onda zakazati sjednicu parlamenta na kojoj bi ta vlada bila izabrana. Izričit je Radunović, koji naglašava da je Demokratski front posvećen deblokadi Ustavnog suda. I iskreno se nadam da će biti dovoljno političke volje i pragmatičnosti kod svih političkih subjekata da se to i desi, zaključio je on. Ako nije izvodljivo da se formira nova vlada, onda se zalažemo da se rekonstruiše aktuelna i ukoliko je moguće da imamo zajedničkog kandidata na izborima, poručio je predsjednik SNP-a i potpredsjednik vlade Vladimir Joković. On je za televiziju A+ rekao da bi nova vlada izgledala onako kako bi se dogovorili. Dogovoreno je da mandatar bude eventualno Miodrag Lekić i da polovina ministarstava pripadne URI i SNP-u, a polovina Demokratskom frontu i Demokratskoj Crnoj Gori, rekao je Joković. Na pitanje da li je SNP spreman da ustupi mjesto predsjednika Skupštine, Joković je rekao da se ne razgovara ni o jednom mjestu. Suština je da sjednemo i dogovorimo sve šta kome pripada, rekao je on. O tome da li Crnoj Gori prijeti zamrzavanje pregovora sa Evropskom unijom i koja poruka se krije iza sve češćih opomena koje dobijamo sa značajnih političkih adresa, razgovarali smo sa novinarima i analitičarima iz Belgije i Turske, Augustom Palkokajem i Mehmetom Čelikom, te predstavnikom Odbora za evropske integracije Milunom Zogovićem. Obeshrabrujuće poruke koje nam posljednjih dana stižu sa evropskih adresa o usporavanju crnogorskog procesa integracija ne mogu se pripisati samo domaćoj političkoj eliti, smatra član Odbora za evropske integracije Milun Zogović. Ističe da je Crna Gora slijedila preporuke Evropske zajednice, iako ponekad nisu zvučale logično. Kao što znate, nakon promjene vlasti 30. augusta 2020. godine ušli smo u jedan priličan nered što se tiče funkcionisanja same države i političkog sistema i dobijali smo zapravo preporuke od naših partnera da vlast ne treba da vrše oni koji su dobili podršku građana na izborima za vršenje vlasti. I onda smo ušli u jedan galimatijas koji za posljedicu ima ovu institucionalnu krizu na koju nam sada ukazuju naši evropski partneri. Glavni razlog koji zvanični Brisel navodi za usporavanje pregovora sa Crnom Gorom su unutrašnja politika, goruće pitanje Ustavnog suda. Novinar, analitičar August Palokaj smatra da neće doći do formalnog zamrzavanja pregovora jer Brisel želi prikazati prošlu godinu kao uspješnu u procesu proširenja, a ovu godinu kao godinu nade. Otuda i dolaze česte opomene. Ja koristim termin praktički zamrzavanje pregovora. Znači, praktički su pregovori zamrznuti u onom trenutku kada se ništa u tim pregovorima ne događa. Znači, postoji mogućnost formalne suspenzije, ali formalna suspenzija se može dogoditi odlukom o suspenziji. Takva odluka se ne očekuje. Ona, primjerice, ne postoji čak ni za Tursku. Pregovori s Turskom su prije 5 godina zamrznuti i nema pomaka u tim pregovorima. Ali Turska i dalje država sa statusom kandidata. A Turska je rekorder po dužini čekanja punopravnog članstva. Na vratima Unije je od oktobra 2005.
U toj zemlji je, zbog tolikog odugovlačenja procesa, uprkos brojnim benefitima koje bi im članstvo donijelo, prevagnuo momenat državnih interesa. Novinar i politički analitičar Mehmet Čelik objašnjava i zašto trenutno između Ankare i Evropske unije nema zajedničke vizije. Turska kaže, mi smo u novoj realnosti, nova je i dinamika u regionu, sada smo jači i to morate priznati. Morate prihvatiti novu Tursku, umjesto one stare sa kojom ste pregovarali. Vidite, Turska se suočava sa ratom blizu svojih granica, terorizmom ali i izbjeglicama. I Europska unija mora da prilagodi svoje politike tome. Ako će Turska da bude samo dvorište za Europsku uniju i ne brine za svoje interese, onda tu postoje prepreke i manjak povjerenja. Ma koliko nam bio važan evropski put, od njega mora biti značajnije naše unutrašnje uređenje i funkcionalnost kao zalog za uspješnu budućnost. Smatram da u ovom trenutku, nezavisno od naših inostranih obaveza i dogovora sa našim partnerima, da mi prije svega moramo da uspostavimo institucije zbog nas, a ne zbog bilo čijih preporuka sa strane. Jer jednostavno, nama ako Ustavni sud ne treba zbog našeg ustavnog uređenja, onda nam ne treba ni zbog pristupnih pregovora, ni zbog Evropske unije. Globalni događaji u mnogome su se reflektovali i na međunarodne odnose, mijenjajući prioritete i povećavajući oprez Evropske unije. Ipak, naši sagovornici smatraju da evropska porodica neće uskratiti članstvo dobrim đacima, a okončanje izbora sudija Ustavnog suda mogao bi biti značajan korak na tom putu. Zapadni Balkan, po podacima Eurostata, ima bolji prosjek energije iz obnovljivih izvora nego zemlje Evrope. Crna Gora je na drugom mjestu, nakon Albanije, u korišćenju obnovljivih izvora energije. Ekonomski analitičar Mirza Mulešković poručuje da budućnost naše ekonomije leži upravo na zelenoj ekonomiji i digitalizaciji. Najveći problem crnogorske ekonomije je taj što se decenijama oslanja skoro pa isključivo na turizam, ne okrećujući se industrializaciji, zelenoj ekonomiji i povećanju izvoza. Pa podatak da je Crna Gora druga zemlja nakon Albanije, koja je svoju struju potrošila iz obnovljivih izvora energije, treba da nas raduje, ističe ekonomski analitičar Mirza Mulešković. Treba da nam bude za pohvalu i treba upravo te podatke da koristimo, da kažemo da Crna Gora mijenja svoje društvo i mijenja sam način razmišljanja. Jer negdje od društva koje smo bili posvećeni tim klasičnim izvorima energije, već smo se transformisali u te obnovljive izvore energije i mene raduje ta činjenica. Raduje me činjenica prvenstveno zbog toga što štitimo životnu sredinu na taj način, a negdje me raduje samim tim zbog toga što sa ovakvim stvarima ćemo da unaprijedimo ekonomiju, unaprijedit ćemo i životni standard i unaprijedit ćemo sami kvalitet života svih građana Crne Gore. Projekat toplifikacije Pljevalja nedavno je usvojen na vladi, pa u fokusu tog projekta treba da budu zaštita zdravlja građana na Pljevalja i smanjenje uticaja štetnih gasova, navodi Mulešković i dodaje da to može doprinijeti poboljšanju ekonomske i ekološke situacije u zemlji. To jeste glavni problem tog dijela Crne Gore i to je nešto što moramo da rešavamo, to je nešto što imamo već dugi niz godina i nešto što nismo rešavali u prethodnom periodu i moramo mnogo više tome da se posvetimo. Kao i svaki projekat, kapitalni projekat, to jeste kapitalni projekat, on ima pozitivne ekonomske benefite kako na građane, tako i na samu lokalnu samoupravu, a samim tim kad unaprijedite kvalitet života, možete da očekujete i razvoj same te lokalne samouprave. Crnogorsku ekonomiju treba jačati kroz zelenu ekonomiju, a akcenat treba da bude na digitalizaciji i zelenoj energiji, poručuje Mulešković. Zelene energije nisu budućnost samo Crne Gore, zelene energije su budućnost svih zemalja, jer upravo sve strategije i svi međunarodni dokumenti nam govore da zelena energija, zelena ekonomija mora da bude u fokusu svih donosioca odluka. Ako bi pogledali ono što jeste fokus negdje na međunarodnom nivou, a sve više i kod nas, to jesu digitalizacija i zelena ekonomija. Tako da negdje te dvije oblasti u ovom periodu moraju mnogo više da se razvijaju i na taj način da jačamo našu ekonomiju. Crna Gora ima ogroman potencijal u obnovljivim izvorima energije koji nije dovoljno iskorišćen i potrebno je da se u mnogo većoj mjeri radi na tome. Činjenica da to nisu mala ulaganja, transformacija na zelenu ekonomiju nije jeftina, ali su zapravo to investicije koje dugoročno donose velike benefite za jednu zemlju.
Crnoj Gori je potreban funkcionalan, istinski nezavisan, profesionalan i kredibilan Ustavni sud koji nije plod jeftinih političkih dogovora, kazao je predsjednik demokrata Aleksa Bečić koji boravi u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama i kazao je da je imao veoma uspješan i produktivan dan u State Departmentu koji je rezultirao sa 6 radnih sastanaka sa visokim američkim zvaničnikom Gabrielom Escobarom, ali i drugim visokim zvaničnicima i rukovodiocima u State Departmentu. On je dodao da je prva i tekako značajna i veoma dobra stvar koja bi negdje ubrizgala to neophodno gorivo i dala impuls izbor sudije Ustavnog suda, ali na način koji znači punu kredibilnost te najviše sudske instance. Podgorički policajac Pavle Milutinović sumnjičen je da je u junu 2020. godine 3,5 sata nezakonito držao sada pokojnog poglavara Mitropolije Crnogorsko-Primorske Amfilohija u pritvoru. To proizilazi iz istrage Osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici koje Milutinoviću stavlja na teret krivično djelo protiv pravno lišenje slobode. U Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici nakon sprovedenih dokaznih radnji formiran je krivični predmet protiv PM iz Podgorice, službenika uprave policije Centra bezbjednosti Podgorica zbog krivičnog djela protiv pravno lišenje slobode izvršenog na štetu sada pokojnog mitropolita Amfilohija. Piše u odgovorima dostavljenim vijestima koje potpisuje rukovodilac ODT-a Podgorica, tužilac Duško Milanović. Pogledajte i ostale vijesti zemlje. Agencija za zaštitu konkurencije pokrenula je ovog mjeseca ispitni postupak kako bi utvrdila da li novac koji je vlada dala nacionalnom avioprevozniku TU Montenegro u iznosu od 30 miliona kao osnivački kapital predstavlja nezakonitu državnu pomoć. Agencija navodi da je na osnovu dokumentacije Ministarstva kapitalnih investicija i izvještaja DRI zaključila da je Ministarstvo financija i socijalnog staranja bez prethodnog mišljenja uplatilo TU Montenegro novac od 4,16 miliona eura, a da je Ministarstvo kapitalnih investicija uplatilo 10 miliona. TU Montenegro je osnovala vlada premijera Zdravka Krivokapića 2021. godine. Predstavnici diplomatskog kora pohvalili su rezultate dosadašnjeg rada specijalnog državnog tužilaštva i izrazili podršku aktivnostima SDT-a u borbi protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije. To je saopšteno nakon sastanka glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića sa ambasadorima. Kako se navodi u saopštenju, Novović se zahvalio na pruženoj i najavljenoj pomoći, posebno u dijelu vrijednih donacija i stručnih obuka za zaposlene u specijalnom državnom tužilaštvu. Oblast igara na sreću je potrebno urediti na način transparentnog postupanja u fair poslovnom okruženju, ali uz adekvatan monitoring i ubiranje prihoda koji su izvorno državni, saopštio je ministar financija Aleksandar Damjanović. On je tokom posjete Beogradu razgovarao sa ministrom financija i direktorom Uprave za igre na sreću Srbije Sinišom Malim i Zoranom Gašićem na temu zakonskih rješenja koja tamošnje kolege sprovode u ovoj oblasti, sa posebnim fokusom na iskustvima unapređenja softverskog sistema i Sonis za online nadzor igara na sreću. Iskustva Srbije, koja je sistem Sonis uvela prošle godine, kako je saopšteno sastanku, ukazuje da je najveći pomak ostvaren upravo u dijelu značajnog povećanja prihoda. Rezultati monitoringa kvaliteta vazduha za 2022. koje je uradio ekološki pokret Ozon pokazali su da je stanje u toj oblasti alarmantno imajući u vidu uzročno-posljedične efekte na javno zdravlje i kvalitet životne sredine, poručuju iz MVO. Kažu da je problem aerozagađenja prioritet za društvo i da svi moramo dati doprinos ukoliko želimo da se stanje unaprijedi. U saopštenju koje potpisuje Aleksandar Perović, direktor Ozona, navodi se da je tokom prošle godine problem najizraženiji u opštini Pljevlja, u kojoj je čak 124 dana registrovano prekoračenje srednjih dnevnih vrijednosti PM10 suspendovanih čestica, što je 10 dana više u odnosu na 2021. a 3,5 puta više od dozvoljenih 35 dana na godišnjem nivou. Slijedi opština Bilo Polje gdje je 81 dan bio sa prekoračenjima, Podgorica na Zabjelu 66 dana, Nikšić 57, dok je na mjernoj stanici u bloku 5 u glavnom gradu registrovano 55 dana sa prekoračenjima srednjih dnevnih vrijednosti PM10. Ulcinska solana prvobitnu namjenu je izgubila 2013. godine. Zapuštena zgrada, oronula skladišta, suvi bazen, tužna su slika ovog prostora. Ali solana je bila i ostala posebna zbog staništa ptica. Malo gdje na svijetu, kao na ovom prostoru, je toliko različitih kolonija ptica.
Ulcinska solana jedno je od najatraktivnijih staništa ptica, nalazi se na Jadranskom koridoru za migraciju ptica selica. Od nastanka 30. godina prošlog stoljeća sudbina solane vezana je za ptice. Područje je od izuzetnog biodiverziteta i za ptice selice i za one kojima je Slano jezero stanište tokom cijele godine. Od 350 vrsta ptica koliko je registrovano u Crnoj Gori, 250 vrsta ptica je našlo sklonište na Ulcinskoj solani, a od 500 ptica koje su registrovane u Evropi, to je zapravo jedna polovina ptičijeg fonda je našlo sklonište na ovom prostoru. Na prostoru solane je veoma bitna i holofitna vegetacija biljaka, koje trpe veliku koncentraciju soli u zemljištu. Među njima je i plava laguna, čije je očuvanje prioritet Evropske unije na ovom polju. Solana je zaštićeno područje. Ona je odlukom Skupštine opštine Ulcin 2019. godine proglašena parkom prirode, tako i uvažava neke druge međunarodne značaje, tako da je i ona registrovana kao Important Bird Area. Također je solana i Ramsar područje, to je močvara od međunarodnog značaja. O ovakvom prirodnom blagu dugo vremena se nije vodilo računa. Solana je zavisna od čovjeka koji bi trebao da je održava njen biodiverzitet. Međutim, od 2013. nije se radilo na sanaciji bentova, pomoću kojih se kontroliše održavanje vodenog režima. Prošle godine formirana je radna grupa koja je trebala da planira aktivnosti i prioritete. Jedan od njih, svakako najbitniji, je bila ta sanacija bentova. Međutim, na kraju nismo uspjeli u tome. Imali smo neko nerazumijevanje od strane prošlog menadžmenta i koliko je to zapravo bitno, koliko je ta sanacija bentova bitna. Koliko su bentovi važni najbolje se vidjelo prošle godine, kada se tok voda nije mogao kontrolisati, pa je dio solane ostao suv, što je u mnogome poremetilo proces gnježdjenja ptica. Sanacija bentova se očekuje naredne godine. Još uvijek se ne zna do kada će solana biti pod upravom nacionalnih parkova. Nacionalni parkovi će upravljati sa solanom, vjerovatno jedan dobar dio sljedeće godine. Opština Ulcin i ministarstvo su krenuli u osnivanje preduzeća d.o.o. Ulcinska solana. Koliko će to uzeti vremena i kad će se to desiti, svi se nadamo brzo i da će se naći prosto upravljač koji će adekvatno da upravlja ovim područjem. Solanu je prošle godine posjetilo oko 6.000 turista. Posjetiocima je najatraktivnije u ljetnjem periodu, kada je u prosjeku posjeti oko 1.500 ljudi, mahom stranaca, koji se bave posmatranjem ptica. Domaći posjetioci su rijetki, pa naši građani često ne znaju da u Ulcinskoj solani možete sresti flamingose, pelikane i uživati u čudesnom svijetu ptica. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete i ove priče. Zeleninlo i urbanizam. Drveći cvijeće umjesto betona. Pucnjeva u Kosovu polju. Ranjene dvije žene. Arina Sabalenka osvojila Australian Open. Zelene površine jedan su od najvažnijih uslova kvalitetnog razvoja grada. Ime da se često dovodi u vezu sa zdravljem, primjeri svjetskih metropola zapravo pokazuju da zelene gradske četvrti imaju značajne financijske efekte jer podižu cijenu nekretninama. Kako treba planirati i održavati zelene površine, na koji način se to radi u svijetu i koji su to financijski, ekonomski, društveni interesi koje dobija grad kroz kvalitetne zelene površine, te zašto investitori u Podgorici više nisu u obavezi da ozelenjavaju svoje parcele, razgovarali smo sa pejzažnim arhitektom i urbanistom Vukom Markovićem. Osim što uljepšavaju, zelene površine imaju nemjerljiv uticaj na funkcionalnost i razvoj grada. Mali parkovi, drvoredi, zelene oaze poznato je doprinose mentalnom i fizičkom zdravlju stanovnika. Ali više od toga, u savremenom urbanizmu obavezan su dio adaptacije na klimatske promjene i pročišćavanje vazduha. A pored zdravstvenih i funkcionalnih, zelene površine su i finansijski isplative, ističe pejzažni arhitekta i urbanista Vuk Marković. Zelene površine imaju i ekonomske benefite, kao što su održavanje visokih cijena nekretnina, zatim kao turistička ponuda grada, i sve to čini jedan identitet cijelog grada. Odabir biljaka koje se sade za potrebe uređenja gradova treba biti planski i u skladu sa urbanističkim projektom, okolinom i prirodnim odlikama određenog podneblja. Za to važe posebni principi. Prvi princip je šta je vizija i namjena određene zelene površine.
Zatim trebamo birati autohtone vrste koje su prilagođene klimatskim prirodnim uslovima u urbanoj sredini. Pravilo struke u razvijenim zemljama nalaže da bi trebalo voditi računa i o biodiverzitetu, pa bi u gradskim četvrtima trebalo da se nađe 80% autohtonih i oko 20% drugih biljnih vrsta kako bi se odgovorilo izazovu klimatskih promjena. A šta je sa našom zemljom i zašto novije gradske četvrti zapravo nemaju zelene površine? Poslednjim zakonskim rešenjem pejzažna arhitektura je izgubila licencu i nije obavezan dio tehničke dokumentacije. Dakle, u manjku tog normativnog okvira, strateškog okvira, mi smo u situaciji da praktično se ne poštuju pravila struke i može bilo ko da odabere sadnicu i da posadi ispred objekta kojeg gradi. Ovo u praksi znači da savremeni graditelji u Crnoj Gori kupuju jeftine sadnice, neadekvatne uslovima koje vrlo brzo svenu. Kao rezultat toga imamo beživotne stambene blokove koji nemaju estetsku, a ni funkcionalnu vrijednost. Do ljepšeg i modernijeg grada, smatra Marković, neophodno je naučna saznanja pretočiti u politike razvoja. Takva jedna politika razvoja jeste metodologija 3-30-300. Šta to znači? 3 se odnosi da svaki stanovnik grada treba da vidi kroz svoj prozor 3 stabla. 30 se vidi da kvart, na nivou kvarta moramo da imamo 30% pokrivenosti krošnjom. To utiče na toplotni režim, na smanjivanje efekta toplotnog ostrva, ali i na lakšu komunikaciju unutar samog kvarta. 300 se odnosi na najmanju distancu, odnosno 300 metara do zelene površine koju svaki stanovnik u gradu mora da ima. Kreiranje gradskog zelenila zapravo bi trebalo biti polazna osnova za kreiranje razvoja svake urbane sredine, a ne obratno. Ljubljana je primjer grada iz regiona na koji bi mogli da se ugledamo, zaključuje Marković, koji je dobar dio svog znanja i iskustva sticao u inostranstvu. Kosovska policija potvrdila je da su u Kosovu polju ranjene dvije žene kada je na njih pucao muškarac koji je, kako kažu, identifikovan, ali još uvijek nije uhapšen, prenose reporteri. Kažu da je policija na lice mjesta stigla nekoliko minuta nakon incidenta. Sinoć je automobil kojim je upravljao Srbin Saša Blažić kamenovan od strane grupe Albanaca u Suvom Dolu, potvrdio je Blažić za Kosovo online. On kaže da je uspio da pobjegne i da dođe do svoje zgrade u Suvom Dolu jer je ubrzao kada je počelo kamenovanje. Sukob u Ukrajini ušao je u 39. dan. Najteže bitke vode se na istoku zemlje. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ocijenio je da je situacija na frontu i dalje ekstremno teška. Vazdušna uzbuna proglašena je u Nikolajevskoj, Dnjepropetrovskoj, Kirovogradskoj, Harkovskoj i Sumskoj oblasti Ukrajine, kao i u dijelovima Zaporoške i Hersonske oblasti, koje kontroliše Kijev, prenose mediji. Također ima izvještaja o uzbuni u dijelu Donjecke oblasti koju kontroliše ukrajinska vojska. Pogledajte i ostale vijesti sa međunarodne scene. Najmanje dvije osobe su ranjene vatrenim oružjem ispred zidina Starog grada u Jerusalimu, samo nekoliko sati posle napada na sinagogu u tom gradu. Napadač koji je ranjen identifikovan je kao 13-godišnji Palestinac iz istočnog Jerusalima. Kako se dodaje, na napadača su pucala dvojica prolaznika i tom prilikom su ga ranili. Zaplijenjen je pištolj koji je napadač koristio. Dva indijska aviona srušila su se danas u blizini grada Glavior u indijskoj saveznoj državi Madhya Pradesh, a jedan pilot je poginuo, saopštile su vazduhoplovne snage te zemlje. Zvaničnici su ranije rekli da se jedan od aviona srušio u državi Madhya Pradesh i drugi u susjednoj indijskoj saveznoj državi Rajasthan. Riječ je o avionima Suhoj 30 i Miraž 2000 i da su piloti Suhoja preživjeli, a da je pilot Miraža poginuo. Tri osobe su poginule, najmanje jedna se vodi kao nestala nakon što je rekordna količina padavina pogodila Auckland, najveći grad na Novom Zelandu, gdje je proglašena vanredna situacija. Premijer Chris Hipkins doletio u Auckland vojnim avionom nakon što je u regionu proglašeno vanredno stanje. Ovo je događaj bez presedana u posljednje vrijeme, rekao je Hipkins i naveo da se prema prognozama očekuje obilnije kiše uprkos privremenom prestanku padavina.
29-godišnji Tajer Nikols preminuo je u bolnici 10. januara od povreda koje je zadobio prilikom hapšenja 3 dana ranije od strane 5 policajaca iz Memfisa. Policija Memfisa je objavila i video snimak kako njeni službenici tuku Afroamerikanca. Svih 5 policajaca, koji su takođe Afroamerikanci, je dobilo otkaz nakon toga. Odjeljenje je nakon istrage utvrdilo da su policajci prekršili više smjernica, uključujući upotrebu prekomjerne sile, propust da intervenišu i ne pruže pomoć. Košarkaši SC Derbije počeli su meč sa MZT-om u ABA ligi, a preostali crnogorski predstavnici će na parket sutra. Budući Osvoli čeka derbi sa CDVita Olimpijom, ništa lakše neće biti Mornaru, koji gostuje Partizanu. Košarkaše budućnosti Voli će pokušati da upišu važan trijumf u gostima protiv CDVita Olimpije i uključe se u borbu za 4. mjesto i prednost domaćeg terena u četvrtfinalu. Imaju 10 pobjeda, 2 manje i meč više od tima iz Ljubljane. Podgoričani su u prvom dijelu sezone slavili 80-74. Koliko planiramo da se nadigramo sa njima, mislim da je to unapred loša utakmica, pričamo napadu. Mislim da pre svega treba tražimo svoju šansu kroz odbranu, kao što su to radili ovu utakmicu koju smo igrali protiv njih u prvom delu prvenstva, i da nam to je jedina šansa da im pariramo. Znači, jedna čvrsta kolektivna odbrana, 40 minuta i poslije toga tražiti dobru reakciju napad. Nemoguća misija čeka Mornar Barsko Zlat. Barani gostuju za Huktalom Partizanu u Beogradu. Jasno je da su crno-bijeli apsolutni favoriti i da bi eventualni trijumf Mornara bila senzacija. Od svojih igrača ću samo u ovakvim utakmicama tražiti da uđu hrabro i da daju svoj maksimum. Ako, koliko će to biti dovoljno, ne zavisi od nas, nego koliko će nam ekipa Partizana dozvoliti da igramo. Meč u Ljubljani počinje u 17 sati. 2 sata kasnije igraju Partizan Mornar. A Partizan je pred meč sa Mornarom savladao Crvenu zvezdu u Euroligi 79-78. Crnobili su se tako revanširali vječitom rivalu za poraz u prvom dijelu sezone. Tim Željka Obradovića bio je bolji rival. Skoro čitav meč imao prednost i slavio. Najzaslužniji bili su Dante Exum i Zekle Dejsa po 20 poena, dok je u ekipi Duška Ivanovića Luka Vildosa ubacio 26. Nikola Ivanović meč je završio sa po 2 poena i skoka. Obje ekipe imaju identičan skor, po 10 pobjeda i 11 poraza i nastavljaju trku za četvrtfinale. Činjenica smo i vodili cijelu utakmicu, smo imali 8 razlike, smo imali igru pre svega. Igrali smo pametno, igrali smo i odbranu i napad pametno i cijelu utakmicu smo kontrolisali praktično. I došli smo u situaciju kako smo došli i zaista mi je žao što nismo uspjeli da odbranimo ovi 4 razlike, ali eto, to je tako. Nije bitno kako neko igra, bitno je šta on da. Ovi igrači to su večeras igrali, nisu dali sve o sebe. Falilo nam je ono što sam rekao, najviše nam je falilo strpljenje. Ali nemam, nijednom igraču nema više za mene. Stvarno. I ja sam ušao sa čelnice i rekao se, momci, mirno spavajte. Igrat ćemo mi sa Partizanom još, i što kaže veliki zvezdaš Matija Bećković, ćerat ćemo se mi još. Arina Sabalenka, pobjednica je Australian Open. U finalu je nakon velike borbe savladala Jelenu Rybakinu i stigla do prvog Grand Slema u karijeri. Slavila je nakon velike borbe i preokreta poslije skoro 2,5 sata igre. Bjeloruskinja je ofanzivnim tenisom stigla do najvećeg uspjeha u karijeri, pošto je upisala čak 51 winner. Finale u muškoj konkurenciji između Novaka Đokovića i Stefanosa Cicipase u nedjelju u 9 sati i 30 minuta ujutru po srednjeevropskom vremenu. Teško je opisati kako se osjećam, ali presrećna sam, ponosna. Ovo je najbolji dan u mom životu. Manchester City je plasirali su se u 1/8 finala FA Kupa. U derbiju su bili bolji od Arsenala 1-0. Meč ekipa koja se bore za titulu u Premier Ligi riješio je Nathan Ake u 64. minutu. U ligi je Arsenal prvi sa 5 bodova više i mečom manje od City-a. Thank you.
U nedelju iznad većeg dijela Evrope biće suvo. Kiše i pljuskovi sa grmljevinom očekuju se na jugu Mediterana, a snijeg u centralnim i istočnim predjelima Evrope i na sjeveru Skandinavije i Rusije. Najhladnije u Rusiji, temperatura od minus 5 do 0, najtoplije na Mediteranu, temperatura do 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu s jutra još ponegdje sa slabim padavinama, dok će na sjeverozapadu poluostrva i u oblasti Jadrana biti suvo. Maksimalna temperatura od 0 do 5, na jugu Jadrana do 13, na jugu Grčke i do 15 stepeni. U Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, dok se na jugu očekuje sunčano. Duvaće je veoma jak sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 7 do 5, maksimalna dnevna od minus 4 do 12 stepeni. U Podgorici s jutra sunčano, duvaće veoma jak sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura 3, maksimalna dnevna 11 stepeni. Hvala vam na pažnji i na povjerenju. Želimo vam ugodnu noć i da ostanete uz Prvu.